Prema relevantnim svjetskim istraživanjima, bruto domaći proizvod po glavi stanovnika u Bosni i Hercegovini i Albaniji, mjeren prema paritetu kupovne moći, najniži je u Europi. Prema istraživanju Agencije za statistiku Turske, bruto domaći proizvod po glavi stanovnika u Bosni i Hercegovini, mjeren prema paritetu kupovne moći 2011. godine je iznosio 30% evropskog prosjeka, kao i u Albaniji, što je najniže u Europi. Od ostalih zemalja jugoistočne Europe u najboljem položaju je Hrvatska, čiji bruto domaći proizvod po glavi stanovnika iznosi 61%. Slijede Crna Gora sa 42%, Makedonija i Srbija sa po 35% bruto domaćeg proizvoda po glavi stanovnika. Od ostalih evropskih država najviši bruto domaći proizvod po glavi stanovnika je zabilježen u Luksemburgu, gdje iznosi 271% evropskog prosjeka. Slijede Norveška sa 186%, Švicarska 157%, Holandija 131%, kao i Austrija i Švedska 127%. Evropskog prosjeka. Inače, bruto domaći proizvod po paritetu kupovne moći smatra se jednim od najrelevantnijih indikatora bogatstva građana određene države. Postoje velike razlike u životnom standardu građana među pojedinim zemljama, članicama Evropske unije. Tako je standard građana Luksemburga prošle godine bio oko 6 puta veći od onog u Bugarskoj i Rumuniji.